Uveliko se priprema Carevo novo odelo u Pirotskom pozorištu. Predstavu za najmlađu publiku režira David Alić. Ovaj komad adut je Narodnog pozorišta Pirot za predstojeći festival Mali Joakim i prva premijera u novoj sezoni. Intenzivno prilišavamo, mada smo tu predstavu mi završili još pre odmora, ali sad ovaj ono što su te neke finese same u pozorištu, da se nešto dotera. Radi se naime o dečoj predstavi Carevo novo odelo, tako da ovaj premijera je zakazana za 24. sa septembar. Usto da kažem, ovaj, tu predstavu dolaze, gledaju selektori, selektorke, ne znam ko će sve što biti, a to je razlog zbog Malog Joakima. Znate da je sad festival Mali Joakim odvojen od Velikog Joakima, koja će biti tamo početkom negde novembra. Dok je na sceni gotovo sve spremno za ovu predstavu, u probnoj sali u toku su čitajuće probe za narednu. Predstava Nema dade, nema bate, to je po tekstu Srbislava Minkovića, a režira Slobodan Aleksić, naš bivši član i pozorišta i glumac ovaj koji se bavi režijom. A odlučili smo da predstava bude na dijelitu s obzirom da nismo skoro imali predstavu na našem pirotskom, tako da kažem. I evo odlučili smo se za ovu predstavu i radi se evo intenzivno. Nadamo se da će to biti negde početkom novembra ova predstava na našoj sceni. Pre novih predstava, ansambl Pirotskog pozorišta koje obeležava 75 godina rada i postojanja, 21. i 22. septembra igraće komad Hasanaginica u Momčilovom gradu.